ausgeschlossen.
stvorenje. Odmorite ma. Thank you.
Marii, u ime Otca i Sina i Duha, amin. Zaručuje sluga Božje Miroslav, sluškinj Božje Marije, u ime Otca i Sina i Duha, amin. Zaručuje sluga Božje Miroslav, sluškinj Božje Marije, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, amin. Zaručuje sluškinj Božje Marije, sluškinj Božje Miroslav, u ime Otca i Sina i Duha, amin. Zaručuje sluškinj Božje Marije, slugi Bože Miroslavu, u ime Otca i Sina i Duha, amin. Zaručuje sluškinje Božja Marija, slugi Božje Miroslavu, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, amin. Samo ti držim da, levo ruče. Drži tako. Ajde. Daj mi desnu ruku. Kuma da se neću potrebiti? Hoće da se neću potrebiti. Skinut ćeš njegov prst, staviti na njenu ruku i njen na njegov, tako da je to. Gospod se pomolimo, Gospode pomiluj. Gospod se naš smiju sa mir svetu, pokolebu svetu, pomoć pomiluj.
svećeg episkopa našeg Ilariona, za časno prestešte, prostođakosto, za klir, venimus, pomolimus, pomiluj, da se blagočesti, prostobrižak, pomolimus, pomiluj, da sluge Božije Miroslava i Mariju, koji se sada sedi u bračnu zajednicu, spasa njihovo, Gospodu, pomolimus, pomiluj, da bude blagoslovim brakovaj, kao onaj u Kani Galenciju, pomolimus, pomiluj, da podari samo mudri, Boži, koji se spomolimo, da se pomiluj, da se radi u predstavljenju, da im daru živim dobro djece bez potruženja, gospomolim, gospomiluj, da ispodim njima nama sve molbe, ko se spasem, gospomolim, gospomiluj, da i njih i nas izvaju sve nevede, nevedeš, gospomolim, gospomiluj, pomenuši presadu, prešku, slovenu, slavnu, su pogoreću, veku, Mariju, svim svetima, sami sebe, sa život svoj, Hristu Bogu, predajmo tebi, Gospode, jer te priliči svaka slava čast i poklonjenje, Otcu i Sinu, i Svetome Duhu, sada i uvek, i uvekove vekova, amin. Gospodu se pomolimo, Gospode pomolimo. Blagoslovi si, Gospode Bože naš, svestom delatelju, tajnu čisto braka, zakonodavca, telesnoga, čuvara nepropadljivosti i dobre strojitelju, svega živa Boga. Ti sami sada, Gospodara, koji su početak stvore čoveka i posle kog sada tvoremo, neka oni da učinu bude sami za njim, da mu stvorimo pomoćnika prema njemu i uzeši jedno rebro njegov. Stvorio si ženu koju vidiš ja dan rečevo sa košlu kosti mojeg i tela tela moga. Ova će se nazvati žena bi uzeta muža svoga, koga radi vas na čovjeku sa svoga mater. I prelepi se ženi svoje, bit će dvoje na tebe i ono koje Bog sastave čak da rastalja. Ti sam i sada vladniku gospe Boži naš, pošle tvoju nebičku blagovat na ove sluge tvoje, Miroslava i Mariju. I daj sluškinji oboje da se u svemu pokorava mužu. I on služi Tvome da bude glavna žena, da provjeli život po volji Tvojoj. Blagoslovi Gospode Bože naš, koji si blagoslovi Avrama i Saru. Blagoslovi Gospode Bože naš, koji si blagoslovi Isaka i Rebeku. Blagoslovi Gospode Bože naš, kao što si blagoslovi Jakova i Patrijarha. Blagoslovi Gospode Bože naš, koji si blagoslovi Josipa i Sinetu. Blagoslovi Gospode Bože naš, koji si blagoslovi Mojsija i Sporu. Blagoslovi Gospode Bože naš, koji si blagoslovi Jakima i Janu. Blagoslovi Gospode Bože naš, koji si blagoslovi Zaharija i Savetu. Sačuvaj Gospode Bože naš, kao što sačuvaj Noja u Kovčegu, kao što sačuvaj Jovu u Kita, kao što sačuvaj Sveta Primladića dolog, ne poslaši rosu s neba i neka dođe na, da, neka dođe na njih ona radost koju ima njiša mlaža na jedan neka da pronađe častni krst. Pomeni Gospode Bože naš, ko se pomenu Enoka i Simeiriju, kao što pomenu svoju svetu, čestoću mučenika, poslaši venci s neba. Pomeni, Gospode Bože, naši roditelji nikoje koji su podgajali, jer molite roditelji su s tebe do mladece. Pomeni, Gospode Bože, naši sluge tvoje kumove i prijatelji koji su došli na radost ovu. Pomeni, Gospode Bože, naš sluge tvoga Miroslava i sluškinju tvoju Mariju i blagoslovi daj im od utrobe do prudeća tvoje duše tela. Uzvisi kao ketrove li vas i kao čoku mnogo loze, da vam žite da bi imeli svega dovoljno. Izobilovali u svakom dobrom i tebi blagogodnom delu. Darujem da vide sinove, sinove svoje, kao novata sadine masline krasnikove, te da bi godiš tebi zasjeli, kao se na nebu tebi Gospodu našem, ko preslava moća obožavanje, sa bespočem tvojim oca i miđu, dukom ste i uvek, i uvek, uvek, koga mi, Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj, Bože sveti, koji se pravi ka zemlju stvore čoveka, i od rebra njegov sazda ženu, družim pomoćnika prema njemu, i od tako bilo ugodno tvojom čanstvu, da čovjek ne bude sam na zemlji, ti sam i sve Gospodaru, pruži ruku sa Hrstu, obitelj se svoga, i si mi ovog sluga, i ga mi ga zove, učin tvoju Mariju, jer ti si držav sa Bože, družik i ljubi, i svoj veći i ljubav, i čak i tebo, da bi mi pomoći i ovoj djeci, jer tvoj Gospod sačno sve slova, Otca i Sina, i Svetoga Duha, sada i uvek, i uvekove vekova, mir. Venčava se sluga Božja Miroslava sa sluškinjom Božja Marijom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Sina i Svetoga Duha. Amin.
Život su tražili od tebe i ti si im dao. Premudrost nastoju čustvenje svima i duhovi tvoje učitanje svetog evanđelja. Od Jovana slava tebi, Gospode, slava tebi, pazimo. U vreme onovi svadoka i galejskog ne beše mati Isusova, a pozna beše Isus i učenci njegove na svadbu i kad nesta vina, reče mati Isusa od njemu, nemoj vina. Isus njoj reče, šta hoćeš od mene, ženu, još i došao čas moj. Reče mati njegova slugama, što god reče učinite, a onda beše šest kamenje suda za vodu, postali po običaju slučešće koji hvataku po dve, po tri mene. Reče im Isus, napute suda vode, napuću do vreka i reče im Isus, zakate se noste pekarniku, i odnesoše, a kad okusi pekanik, vino koje je poslao vode, i ne znadeš od kuda je sluge znali, ako je zakatilo vodu, pozna pekanik želika i reče mu, svaki čovjek najprej dobro vino iznosi, kad se opio onda lošije, a ti si čuva dobro vino do sada ovim kanu Galejskoj. Učeni Isus počeo znamenje i pokaza slavu svoju, i verovaš u njega učenici, njegovi slava tebi, Gospode, slava tebi, recimo, služi svega svoga, recimo, se pomiluj, Gospode, služi kazni, se pomiluj, Gospode, pomiluj, pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molim te, sliši, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, jer se molimo za bitičan mi, zdravijski sredni pokođen slugu Božeg, Miroslava, Marije, Kumova, i za prestojeći narod koji očekuje tebe veliko bogatu milost, Gospode, pomine Gospode, pomine Gospode, da pomiluj, jer si milosti i čekuju Bog i tebe slavu znosim Otcu i Sinu i Svetome Duhu se da i uvek, vekova, amin. Gospode, pomolimo, Gospode, pomiluj. Gospode, Bože naš, koji su Tvojom domu od Vaskrsenja dostao do Kane Galejskoj, Tvojim dolaskom pokaže braća, sam Ti sam i sad ove sluge Tvoje, Miroslava i Mariju, koje si blago izvole se sjedine sa čovjem mirom i dušu svim braknih, koče se pokaže, postelju njihovu besprekornu sačuvaj, blagovolj da njihov zač življenje uvek bude besprekorno i dostoji i da dostojim duboko starost, čisti srce tvori se zapovest Tvoj, jer si Ti Bog naš, Bog koji mi smo savjet, jer slavu nosimo sa bespočetnim odskostim blagim i žrtvojim duhom, sada i uvek, ove vekova, amin. I udostoj nas, Gospode, da smerano suđeno smemo preći Tebe nebeskog Boga Otca i govoriti. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje. Carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao na nebu. Hleba naša čitina. Danas se prosim da bude naše kao što mi obraštamo učenicima svojim. I da vede zašućeno, izvede se zloga. Jer je Tvoje carstvo, sile i slava Otca i Sine, Svetoga Duha, sada i uvek. Slava svoj Gospod, ti tvorim tebi, Gospode. Bože, ti se sve stvore, sinom svojima, svojim kuriveni sebe to Gospode ukrasio. I u zadnju čašu koju daješ svoju učestvu, koju u zadnju braka, blagoslovi, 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 jer se blagoslovi, ime tvoje, koje se carstvo, tvoje oce i sina, i svetoga duha se daju uvek, i uvekove, vekova, amin. E sad, tri put pijete, ali pomalo. Da se ne znači. Kao možda stigle. Viđi tako ruku, nema da se ne znači. Onda se. Niksa, niksa da je direktno da. U ime Otca, amin, kaži kumo. I Sina. Ne da navolim. Ajde popreći više. U ime Otca, amin, kaži kumo. I Sina. I Svetoga Duha. Je lepo mi. Super, pa. Super. Sladak je. Može i više. Znam da imamo ovdje prasa. Da li igramo? I zajem Bože, manje odrede, i radostina, ne razila, da će opjeta, Yeah.
Uzvišeni će kao Avram i blagoslovi se kao Isak i reže se kao Jakov, hodeći u miru tvojim pravim zapovesti. Božije i ti nevesto, uzvi se kao Sara, reže se kao Reveka, reže se kao Rahilja, reže svoju mužu, čuvajući granice zakona i tako blago izvoleo Bogu, svu se pomolimo. Gospode pomiluj, Bože, Bože naš, koji si došao kao Galesku, i tamo še bram blagoslovi, blagoslovi i ove sluge tvoje koji su pod tvojom promisu stupili bratu zajednicu, blagoslovi njihove, ulazki i izlazku množi dobrima života njihov, uzdigni vence njihove u carstvome, čuvajući ih neprodjene, neporuče, bez prekorne, u vekove vekova mi. Mi je s njima i uvijek vodimo, glave svoje gospodu priklonite, tebi gospode, sastite dalje. Prema meni. Sastavite vas. Nemoj se ljubiti sa djecom. Otac i Sveti Duh, sestre i slušaj i život na Trojice, do Božanstva i Carstva, da vas blagoslovi, da vam podari duh život, da vam poruk napreku život i veri, da vas ispuni svim zemaljskim dobrima i da vas udostoji obećaj blag naslađivanja. Molim vas, Sveta Bogorica, svetih, amin. Svaremu prost, Oče, blagoslovi, Hristos, Isus i Bog naš, koji je u Kani Valesu svi dolazku koga grah čestnih, da nas otpri sa matre svoje sveti. Slavni svetnih apostola, svetih bogovečernih, hrana apostola, Konstantina i Jelena, sveto veliko muče Prokopije, i svi se tvojme spase kao blagi čovjek koji ljubi vam min. Molit vam, Asad i Otac, naše gotovo, ko ste Bože, naš pomilu nas, amin. E, neka vam bude sestre blagosloveno. Hvala, majko. Vi ste najmlađi bračni par, ali unazad, kako bi se računalo. Još 20 godina, pa stotka. I zato mi je veoma drago da ste se vi venčali i u poznim godinama da sam tražio Boga blagoslov za vaš brak. Svako ko se venča u crkvi poznaće se i u onom svetu. Ko se ne venča u crkvi neće se poznati. I zato vi dajete primjer drugima, da drugi slede vaše primjere, jer venčati se u crkvu znači da Bog zna s kim se venčao. Jer Bog daje blagoslov za to. Da ste mi sestri blagoslovili na mnogo leta, pa sad možeš da česta s nama, to ljubio sam. Čekva si. Tri put sreća. Još sreća. Sad čestite se još dana. Sreći vas. Thank you.
Thank you.